Slobodna zona Pirot prošlu godinu završila je sa 800 miliona evra ukupnog prometa svih korisnika, čime je zauzela drugo mesto u Srbiji posle Subotičke zone koja je ostvarila promet od 920 miliona evra. Direktor zone Zoran Petrović očekuje ove godine bolje rezultate, a za to je, kaže, neophodno i proširenje zone. Korisnici uglavnom žele prostor od 5 do 10 hiljada metara kvadratnih za poslovanje, kaže Petrović. Neophodno je naći odgovarajući prostor gde bi se zemljište opremalo kao industrijska zona u izgradnji. Kasnije bi ovaj prostor bio deo slobodne zone. Većina firmi, pogotovo velikih firmi koje traže, koje su podržane od svojih država, žele da grade svoje objekte pod svojim uslovima. I to žele da grade po sistemu ključ u ruke. Znači da dobiju gotov objekt opremljen onako. Onaj ko želi da brzo i može da opremi objekt brzo, nezavisno od tehnoloških zahteva svoje proizvodnje, taj želi da zakupljuje naš objekt. Evo ja sada da iskoristim priliku da najavim da ćemo mi verovatno do kraja ove godine ili možda do narednog proleća započeti gradnju jednog velikog objekta od 2000 kvadrata. U zoni trenutno posluje 85 firmi. Najveći korisnici su Tigar Tires, Tigar AD i D-Company. Tri firme se bave tekstilnom delatnošću, dok se ostale uglavnom bave pružanjem usluga drugim korisnicima zone. Vlasnici firmi su uglavnom prebrodili krizu zbog epidemije koronavirusa, koja je donela teškoće u međunarodnom transportu, ceni energenata i sirovina. Kod nas radi jedna švedska firma, Aku Induktiv, koju je korona potpuno omela u svom razvoju. Aku Induktiv je najveći proizvođač transformatora u Evropi, ako ne i šire. Mi očekujemo da se oni ovde dodatno razvije. Razgovaramo sa niškim predstavnikom Benetona da i on dođe kod nas, mada nam to ide polako, ali mislim da ćemo da uspemo u tome da imamo još jednu tekstilnu firmu. U planu je da zona sa Tigar Tiresom duplira kapacitet parking mesta za kamione, kojih je sada 60. Dnevno kroz zonu prođe oko 150 kamiona.